Prema rečima direktora Kulturnog centra Mija Aleksić, Dragana Arsića, do kraja ove godine Kulturni centar organizuje niz aktivnosti, mahom posvećenih najmlađoj populaciji. Izdvojio bi 28. u 6 sata će biti muzički bioskop, to je, da kažemo, već viđenje u Gornjem Milanovcu, ovoga puta će biti stvari koje su bile u poznatim Disneyevim filmovima, u izvedbi dela simfonijskog orkestra iz Kragujevca, tako da je jedna lepa priča, to je sve u okviru moje novogodišnje čarolije projekta koje radimo sa Ministarstvom kulture. Takođe, bit će još priredbi koje rade mališani iz vrtića, a naravno i samog 31. u 11 časova prilagođen je program za najmlađe, tako da pozivamo svi da dovedu svoje dece, jer tu će učestvovati. Angažovali smo profesionalnog animatora iz Beograda, naravno deca iz naše dramske radionice, deca koje se bave plesom, deca iz vrtića, naravno kao i deca iz muzičke škole, tako da je jedan dečiji program od 11 časova, a naravno za starije u saradnji sa opštinom Gornji Milanovac, koncert braće Dmitrović na trgu u Gornjem Milanovcu. Zaključuje Arsić i dodaje da je 2023. godina dinamično počela, a tako se i završava.